Drago mi je što sam danas ovdje sa vama. Imam priliku da vas pozdravim ispred Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i u ime ministarke Darije Kisić-Tepavčević, koja nije mogla danas doći ovdje i poželjela je da ovaj projekat se otvori i da bude rad uspješan. Ovaj događaj je deo projekta inovativne usluge za stare u zajednici, koji partnerski organizuju Crveni krst Srbije, Republički zavod za socijalnu zaštitu, Crveni krst Crne Gore, Ministarstvo zdravlja Crne Gore, Austrijski Crveni krst uz podršku Evropske unije i Austrijske razvojne agencije. U okviru projekta rade dva centra za pružanje nege u zajednici, jedan u Pirotu i jedan u Somboru, koji vode lokalni organi Crvenog krsta Srbije i od posebnog su značaja aktivnosti sa osobama obolijim od demencije i njihovim neformalnim negovateljima. Projekat se realizuje od novembra 2020. godine do 2023. godine, plan da se završi u tri zemlje, znači Srbija, Austrija i Crna Gora. Centri će biti od velikog značaja za lokalnu zajednicu, za same korisnike njihove porodice, jer će doprinijeti smanjivanju opterećenja na sistem pružanja usluga dugotrajne nege budućnosti. Aktivnosti ovih centara obuhvataju pomoć starijim osobama koji imaju potrebu za stalnom negom i podrškom, posebno za one koji pate od demencije i to posjete volontera, gerontodomaćica, davanje savjeta i konsultacija u samom centru od strane stručnjaka i obučenih volontera. Razvijeni su i pružit će se programe obuke za neformalne negovatelje kao i aktivnosti podršku centru za starije ljude potrebi za negom, ali i za one koji su još vitalni, organizovat će se informativne, savjetodavne, edukativne aktivnosti u samom centru. Biće razvijen poseban program obuke, omogućuje se korištenje računara, odnosno tableta, sa posebnim softverom za podršku ljudima sa demencijom. Vlada Republike Srbije usvojila je u januaru 2022. godine strategiju razvoja usluga socijalne zaštite u zajednici za period od 2022. godine do 2026. godine. Ovom strategijom predviđena je transformacija ustanova za smještaj korisnika kroz postepeno smanjenje kapaciteta ustanova i razvoj usluga u zajednici i alternativnih oblika zaštite. Strateško usmjerenje Republike Srbije u oblasti razvoja socijalne zaštite ima u fokusu procese decentralizacije i razvoj usluga socijalne zaštite na nivou jedinica lokalne samouprave. Srbija se nalazi među zemljama koje beleže najveći udeo starijih u svom stanovništvu i smatra se jednim od najstarijih populacija na svijetu. Nažalost. Savremeni sistemi zdravstvene i socijalne zaštite nisu prilagođeni dovoljnoj meri različitim stanjima starijih. Problemi se multipliciraju kada se radi o starijima u ruralnim sredinama, samačkim domaćinstvima i to naročito kada su pitanje žene u ruralnim sredinama. Zakon o socijalnoj zaštiti je apostrofiran princip da se usluge pružaju korisnicima u najmanje restriktivnom okruženju i da podržavaju što duži ostanak u prirodnom okruženju što se tiče korisnika. U nadi da će ovaj projekat biti uspješan, ja bih poželeo sreće otvaranje ovog objekta i da ovaj objekat ima sutra primjenu u svim lokalnim samoupravama, odnosno jedinicama lokalne samouprave u Srbiji.